Srbi uklanjaju barikade na Kosovu. Narodna skupština Srpske usvojila zakon o nepokretnoj imovini. Jedni tvrde da štite imovinu, drugi da je u pitanju farsa. Banja Luka dobila rebalans budžeta, usvojena većina SNSD-ovih amandmana. Za poljoprivrednike u narednoj godini 180 miliona maraka obećao novi ministar. Biblioteka Sestara Gajić najstrastvenijim čitaocima dodijelila simbolične nagrade. Vrijeme sutra oblačno, slabu kišu, temperature do 15 stepeni.